Zajednica etažnih vlasnika Istočna Eliđa pokrenula je projekat ugradnje interfona na ulaze u zgrade, renoviranja haustora i instaliranja video nadzora. Ugovor o odobravanju novčanih sredstava za sufinansiranje tih projekata je potpisan između opštine Istočna Eliđa, javnog preduzeća Uslužni servis i etažnih vlasnika. Načelnik opštine Istočna Eliđa Marinko Božović pojasnio je da je opštinsko rukovodstvo raspisalo javni poziv za sufinansiranje malih projekata. Na prvi javni poziv ovog tipa pristiglo je 20 projekata za koje je ukupno izdvojeno 12.500 maraka. Mi smo raspisali javni poziv za sufinansiranje projekata, malih projekata do 1.500 konvertibilnih maraka sa zajednicama etažnih vlasnika u kojima je uslužni servis radi privremenu upravu ili koji imaju potpisan ugovor sa uslužnim servisom. Dakle, radi se o našem javnom preduzeću zaduženom za ovu oblast. Radi se o projektima krečenja, projektima uvođenja interfona, video nadzora i sličnim malim projektima, ukupno 20 projekata, odobreno je oko 12.500 konvertibilnih maraka i ovo je prvi javni poziv ove vrste. Nakon realizacije ovog javnog poziva ćemo realizovati, odnosno raspisati novi javni poziv za sufinansiranje malih projekata, a ući u projektavanje prije svega nečega što se zove energetska efikasnost, rešavanje problema na krovnim pokrivačima, na onim dijelovima zgrada koje su već dotrajale i koje evo već duži vremenski period zahtijevaju realizaciju i nešto što se zove rekonstrukcija tih krovnih pokrivača. Dejan Simanić, predsjednik upravnog odbora etažnih vlasnika Istočna Eliđa, istakao je da je nedostatak interfona bio dugogodišnji problem i zahvalio svima koji su učestvovali u projektu. Za sufinansiranje ovog projekta opštinsko rukovodstvo od ukupne vrijednosti izdvojit će 50% sredstava. Mi smo aplicirali za ovaj projekat i dobili smo do 50% subvencije za ugradnju interfona, to je naš dugogodišnji problem. I bit ću što je kraći i mogući, kažu zašto postoji jedna riječ, ne treba koristiti tri, ja moram reći hvala. Hvala veliko opštini Istočna Eliđa, potom odjeljenju za stambeno-komunalne poslove i civilnu zaštitu i uslužnom servisu koje funkcioniše pri opštini. Hvala im za ovu priliku koja će biti realizovana i riješit će naš dugogodišnji problem. Također bi da naglasim pohvale za sve one koji rade kako u administraciji, tako i na terenu i da pohvalim marljivost čistačica koje se trude, jako učestalo čiste, održavaju higijenu naših haustora. Dragan Pjević, predsjednik zajednice etažnih vlasnika u ulici Trg Iliđanske brigade u Istočnoj Liđi, istakao je da se zahtjev te zajednice etažnih vlasnika, to jest projekat, odnosio na obnovu nadstrešnice na zgradi koja je u unutrašnjosti zgrade prouzrokovala dodatne probleme. Naš zahtjev je prošao za subfinansiranje projekata koji se odnosi na obnovu nadstrešnice na našoj zgradi i naravno da riješimo probleme koje ona prouzrokovala, to je krečenje haustora. S obzirom da je naša zgrada useljena davne 1990. godine, mi smo dio već uradili, ali evo zahvaljujući opštini ona nam je omogućila da završimo i ovaj dio. Naravno da još ima nekih nedostataka koje smo evo zahvaljujući načelniku Božoviću ćemo u narednom periodu završiti. U narednom periodu, ističu iz opštine Istočna Eliđa, bit će sufinansirani i projekti održavanja liftova i svih ostalih aktivnosti koje će provoditi javno preduzeće Uslužni servis iz Istočne Eliđe, koji održava preko 100 ulaza na području te opštine. Napominjemo, opštinsko rukovodstvo je sa javnim preduzećem Uslužni servis i zajednicom etažnih vlasnika potpisalo ugovore o sufinansiranju projekata, za što će iz budžeta biti izdvojeno 12.500 maraka. Ukupno će biti sufinansirano 20 malih projekata vrijednosti do 1.500 konvertibilnih maraka.